U Bajnoj Bašti nije bilo organizovanog dočeka pravoslavne nove godine, ali su zato najveseliji bili najstariji sugrađani. Udruženje penzionera tradicionalno je organizovalo doček Srpske nove godine u sali Park, okupilo se preko 300 bajnobaštana i njihovih prijatelja iz penzionerskih udruženja iz Arilja, Užica, Zvornika, Vlasenice, Skelana, Milića i Bratunca. Proslavi su prisustvovali predstavnici udruženja boraca i ratnih veterana iz Bajne Bašte. Tradicionalno dobro izgleda, dobro se narod provodi, šta da kažem, da u ljubavi svakom dobro ispratimo ovu staru godinu i dočekamo novu. Imam utisak i ja da se ovaj narod bolje veseli i više veseli. Da li po tradiciji, da li po navici nešto jeste. Doček Srpske nove godine Bajnobaštansko udruženje penzionera organizuje po sedmi put, a cilj je i da se ukaže da je ovaj praznik pogrešno zapostavljen. Naročito nam je drago kad dođu ovi iz Republike Srpske, kod njih je to valjda normalna pojava, oni to nisu nikad ni prestali da rade, kod njih je sutra neradni dan, tako da mi se u Republici Srbiji nešto natežemo, hoćemo malo da slavimo neke nove godine, pa malo Božića, pa opet malo nove godine. Mislim da ne liči to na nešto baš lepo, ali dobro, ovdje se stvarno osjeća atmosfera i duh da nema foliranja, nama je ova nova godina u srcu i želimo da je slavimo dok je života. Saradnja sa Bajinom Baštom prilično dugo traje, tako da smo i oni i mi u Savezu penzionera i obostrano se posećujemo i sarađujemo. Lepo nam je, družimo se, prezadovoljni smo sa dočekom i sa muzikom. Pa mi smo prvi susjedni grad, humanitarno udruženje Užice, došli smo kod naših komšija na jedno fino udruženje. Inače ovo traje godinama sa velikim poštovanjem i uživamo u ovim našim penzionerskim godinama i danima. Koristim priliku da ovim našim komšijama čestitam našu pravu srpsku novu godinu. Hvala domaćinima na ovoj veletanstvenom dočeku i hvala ljudima koji su uopšte počeli da organizuju ovako nešto za penzionere. Ovo je nešto veletanstveno. Mi čak imamo i olimpijadu. Večeras smo došli kod braće u Bajnu Baštu iz Bratunca sa 40 naših penzionera. Ovo je već sedma godina kako se redovno posećujemo, a imamo i druženja u Bajnoj Bašti 12. septembra, a kod nas u Bratuncu braća iz Bajne Bašte, Vrnjačke Banje, Ljubovije, s tim smo se udruženjima i pobratili, dolaze kod nas 12. maja za Svetog Vasilija Ostroškog. Druženje i slavlje penzionera u Bajnoj Bašti trajalo je dugo i za ponoći.